21. septembra održan je prvi miting nove koalicije, Savez za promene. Protesti su se održavali narednih 89 dana. Opozicija je rešila da hrabro nastavi sa borbom do konačne pobede. Početkom 2000. predstavnici 16 opozicionih partija potpisali su dokumente o strategiji za vanredne izbore u Srbiji. Izbori su održani 24. septembra i na njima koalicija DOS-a ubedljivo pobeđuje. Međutim, 27. septembra Savezna izborna komisija proglašava da se ide u drugi izborni krug. DOS rešava da se snažno suprotstavi daljoj tiraniji laži i na Trgu Republike proglašava veliku izbornu pobedu. Te večeri postalo je jasno još nešto, da je narodu dosta izbornih krađa i da su građani spremni da po svaku cenu odbrane izbornu pobedu. 5. oktobra održani su najveći protesti ispred Savezne skupštine. Sledećeg dana Milošević je priznao poraz, konstituisana je nova skupština i izabrana nova vlada na čijem čelu je bio Zoran Đinđić. Nova vlada suočila se sa potpuno devastiranom ekonomijom i siromaštvom, prosečnom platom od 60 maraka, zaostalim penzijama, uništenim energetskim sektorom i nestašicama struje. Đinđić se odmah bacio na posao, svom svojom ogromnom snagom, optimizmom i hrabrošću da se suoči sa svim problemima u kojima se zemlja nalazila. Njegova vizija da Srbiju vrati u Evropu, da povrati njenim građanima dignitet i omogući bolji život koji zaslužuju, počela je da se obistinjuje. Srbija je kročila na dobar put. Dvanaestog marta ispred vlade Srbije ubijen je Zoran Đinđić. Sahranjen je 15. marta u Aleji Velikana. Sahrani je prisustvovalo preko 500.000 ljudi. Mi smo ostali savest ovoga naroda i čuvari njene budućnosti onda kada je to bilo teško. Niko od nas, bez obzira na tešku situaciju u kojoj smo delovali, neće se postideti izjava koje je davao, stavova koje je zauzimao, saopštenja koja su izlazila iz našeg sedišta sa pečatom Demokratske stranke. Možete biti mirni kada se bude pisala istorija tog teškog perioda. Tamo gde budu citirali Demokratsku stranku, to će biti časno, to će biti istinito i tu neće biti nikakvog vrdanja. Ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Nakon ubistva Zorana Đinđića i izbora 2003. godine, Demokratska stranka prelazi u opoziciju. Stranka je rešena da, uprkos krizi i pretrpljenom ogromnom gubitku lidera, istraje na putu koji je započela. Februara 2004. godine, Skupština stranke ubedljivom većinom izabrala je Borisa Tadića za novog lidera. Boris Tadić pobeđuje na izborima i postaje novi predsjednik Srbije. Zahvaljujući mudrosti i hrabrosti koju pokazuje u suočavanju sa svim izazovima, kako na planu spoljne, tako i unutrašnje politike, Tadić dobija ogromnu podršku građana. Srbija donosi novi ustav, nakon čega su 2007. održani parlamentarni izbori. U novoj vladi Demokratska stranka po prvi put ima većinu ministara. Nova država započinje čitav niz akcija koje će osnažiti njenu privredu. Napore Borisa Tadića da izvede Srbiju na dobar put građani Srbije odobravaju, a predsjednički izbori, održani početkom 2008. godine, predstavljaju još jednu potvrdu da oni veruju u njegovu viziju. Ovi izbori imali su referendumski karakter i na njih je izašao rekordni broj birača, čak 4,7 miliona. Srbija definitivno odlučuje da krene napred ka stabilnoj evropskoj budućnosti. I 3. februara, na 18. rođendan Demokratske stranke, Boris Tadić pobeđuje u drugom krugu predsjedničkih izbora. Predsjednik Tadić neumornim angažovanjem pokušava da očuva teritorijalni suverenitet države, što uz evropske integracije postaje osnova programske politike Demokratske stranke. Ubrzo dolazi i do raspisivanja novih parlamentarnih izbora u Srbiji, jer Demokratska stranka Srbije dovodi u pitanje dalje evropske integracije zemlje.
Demokratska stranka na tim izborima traži od građana podršku za evropsku budućnost Srbije, braneći evropsku ideju koju je još 1989. utemeljila. Demokratska stranka, na čelu sa Borisom Tadićem, ponovo postaje stranka koja okuplja sve demokratske snage u Srbiji, objedinjene oko principa koji će našu zemlju učiniti stabilnom, snažnom zemljom, koja pretenduje da bude lider u regionu. Demokratska stranka izlazi pred građane sa programom ekonomskog oporavka, socijalne pravde, obračunavanja sa korupcijom. Osnovni ciljevi stranke su očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije i izgradnja moderne i napredne evropske Srbije. U Srbiji su u maju održani parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. Najviše glasova na svim nivoima osvojila je lista Za evropsku Srbiju Boris Tadić. Formirana je nova vlada Republike Srbije, a za premijera je izabran Mirko Cvetković. DS danas ima preko 170.000 članova i 189 odbora u svakoj opštini u Srbiji. Demokratska stranka učestvuje u vlasti u preko 120 opština i gradova u Republici Srbiji, a 85 gradonačelnika gradova i opština u Srbiji danas jesu članovi Demokratske stranke. Demokratska stranka je prešla dug put i nikada nije odustala od svojih ciljeva. Veze sa svetom sve su čvršće, a Srbija dobija mesto i poštovanje koje zaslužuje. Predsjednik Tadić ocenjen je kao jedan od najrespektabilnijih političara u Evropi, zahvaljujući kome su Srbiji ponovo sva vrata otvorena. Od 19. decembra 2009. godine građani Srbije mogu da putuju u zemlje Evropske unije bez viza, a Boris Tadić je predao kandidaturu Srbije za članstvo u Evropskoj uniji. Srbija je na pravom putu. Dragi prijatelji, poštovani gosti, članovi Demokratske stranke i svi oni koji su danas ovde, koji formalno nisu članovi Demokratske stranke, ali veruju u ideju demokratije, moderne, prosperitetne evropske Srbije, koja iznad svega poštuje prava svojih građana i štiti ta prava. Dobrodošli na ovo veče demokratije. I zbilja zahvalan sam prvom predsjedniku Demokratske stranke nakon obnavljanja našeg rada 90. godine Dragoljubu Mićunoviću, što je zatražio aplauz demokratiji. Mislim da 20 godina nakon osnivanja, odnosno obnavljanja rada Demokratske stranke, možemo reći da Srbija nikada sa stanovišta demokratskih principa i vrednosti nije bila na višem nivou razvoja. Pre 20 godina najvažniji suštinski razlog zbog čega je grupa intelektualaca obnavljala rad nekadašnje Demokratske stranke Ljube Davidovića i Milana Grola jeste bila iznad svega demokratija i uspostavljanje takvog sistema vrednosti u našoj Srbiji. Međutim, ono što je bio nesagledivi san 90. godine, uspostavljanje ovakvih demokratskih načela i principa višestranačja, danas, kada to jeste dostignuto, možemo da kažemo da to ipak nije dovoljno. I nikada nije dovoljno demokratije i slobode u jednom društvu. Uvek moramo kudikamo više i kudikamo bolje